To je skupštinska većina i to izvještaj o kriminalnim aktivnostima u javnim preduzećima neće završavati u ladicama Narodne skupštine, kategoričan je Čubrilović. Tako što ćemo svaki materijal javno na Narodnoj skupštini da iznosimo, da komentarišemo, da dajemo svoj sud o tome, to je jedini način kako preko parlamenta može da se radi. Ali isto tako pozivamo sve institucije da se uključe u to, prije svega vi znate ko je to zakonom zadužen, da ti koji su i najodgovorniji najviše i uradi po tom pitanju. Sigurno je da ni jedna korupcija, ni jedan stepen kriminaliteta neće biti tolerisan, bar što se tiče nas u Narodnoj skupštini. Nema šanse da politička stranka štiti nekoga koja je u njenom sastavu odradio neku radnju koja podleže krivičnoj odgovornosti. Gdje je tu policija, gdje je tužilaštvo, gdje su sudovi? To su nezavisne institucije i nezavisne i od ovog parlamenta. Čubrilović tvrdi da ne zna da li ima političkog uticaja na pravosuđe. Ja neću da kažem ni da ga ima ni da nema, ja zaista ne znam. I nisam nikada na tu temu razgovarao da bi neko nekoga podržao zbog toga što je učinio krivično djelo. Predsjednik Skupštine tvrdi da posebna sjednica o Bobar banci nije održana zbog toga što predloženi izvještaj o radu Bobar banke nije imao glavne podatke o finansijskom poslovanju. Možda da je bio izvještaj agencije, da bi to bilo i prihvaćeno i da bi bilo razmatrano, ali svakako to će doći na parlament, sigurno. Ne samo Bobar banka, nego izvještaj Agencije za bankarstvo i tu će biti prilika da se zauzme određeni stav. Čubrilović očekuje da će tokom ove godine biti sigurno donesen novi zakon o radu. Moraju se uvažavati socijalni partneri, jedan i drugi vlada. Svakako, ako hoće da vodi odgovornu politiku, mora iznalaziti visok stepen saglasnosti u pojedinim rješenjima. S jedne strane sa poslodavcima, s druge strane sa sindikatom. Svaki zakon ima svojih nedostataka, ali mislim da ovaj zakon će omogućiti funkcionalnije rješavanje nekih pitanja i kad je riječ o radnicima i kad je riječ o poslodavcima. Radnici trebaju da imaju dovoljno stepen zaštićenost, ali isto tako i poslodavci dovoljno mogućnosti za kreativniji rad i odlučniji rad. Očekujem da će svi poslanici uvidjeti važnost ovog zakona i da će biti uspostavljen visok stepen saglasnosti u Narodnoj skupštini, istakao Čubrilović.